Ukrajinski ministar spoljnih poslova Dmitro Kuleba ponovo se požalio na nestašicu municije i ispostavio saveznicima spisak potrepština. Evropa, ako želi da obnovi mir, mora da poveća proizvodnju naoružanja i da zabrani izvoz artiljerijske municije na druge kontinente, poručio je ukrajinski ministar spoljnih poslova Dmitro Kuleba. Naravno, veoma brzo je kijevski zvaničnik objasnio gde to oružje treba da završi, u njihovim arsenalima. On je u autorskom tekstu za francuski Monde napisao da ukrajinska vojska, zbog nestašice artiljerijskih granata, nije u stanju da uništi rusku artiljeriju i zaštiti svoje vojnike. Kuleba je zahvalio ukrajinskim saveznicima na odluci donetoj na Pariskoj konferenciji 26. februara da se poveća kupovina municije, koja bi se slala Kijevu od trećih zemalja, ali je naglasio da to nije dovoljno i da su potrebne odlučne i sistematske odluke. Postoje neka jednostavna i očigledna rešenja koja naši partneri mogu da preduzmu kako bi pomogli našim ratnicima. Ukrajini je potrebno više artiljerijske municije i raketa dugog dometa kako bi odbila ruske napade i oslobodila svoju teritoriju. Potrebni su joj protivvazdušni odbrambeni sistem Patriot i drugi sistemi protivvazdušne odbrane kako bi zaštitila svoje gradove, naveo je šef ukrajinske diplomatije. Poručio je partnerima Kijeva da ne smiju da dozvole da budu vođeni strahom, rekavši da strah ne rešava probleme, već ih pogoršava, komentarišući izjavu francuskog predsjednika Emanuela Macrona o potencijalnom slanju evropskih trupa u Ukrajinu. Kuleba je naveo da će se zapadni vojnici, ukoliko dođu u Ukrajinu, suočiti sa istim akutnim nedostatkom municije, kao i Ukrajinci, sa druge strane. Istakao je da brojne izjave o odbacivanju mogućnosti slanja trupa u Ukrajinu predstavljaju udar na evropsku bezbednost. Putin je osjetio da je rat u Evropljane uneo strah. Nažalost, previše ljudi u politici i društvu ne shvata da je period mira u Evropi završen, poručio je Kuleba.